Ovo je istorijski dan za Srbiju jer seljak više nije građanin drugog reda, rekao je posle potpisivanja ugovora o dodeli bespovratnih sredstava sa prvim složenim zadrugama direktor složene zadruge Naši voćari iz Arilja Bože Joković. Prva složena zadruga Naši voćari sa sedištem u Milićevom selu koji čini pet zadruga iz različitih regiona centralne Srbije dobila je 59 miliona 420 hiljada dinara, ukupna vrednost investicije je oko 89 miliona dinara. Povezali smo pet regiona. Pet regiona iz pet delova Srbije, znači nije komšijska saradnja, već regioni gde zastupljenost je u 5-6 sortimenata voća. U toj našoj složenoj zadruzi moramo razviti naknadno menadžment i plasman toga svega, a samo može to složena zadruga raditi. Proste zadruge će raditi pripremu sirovine i proizvodnje i kooperacije. Sredstva će biti iskorišćena na adekvatan način, zadruge će se formirati, odraditi posao i bit ćemo prve proizvođačke grupacije koje će direktno nastupiti na tržištu roba i kapitala. Vlada Republike Srbije prepoznala je značaj i podržala koncept složenih zadruga po savremenom evropskom modelu. Ovi privredni subjekti treba da postanu nosioci razvoja svog kraja, da se bave višim fazama prerade proizvodnje, istraživanjem i razvojem i da budu ozbiljni konkurenti pri izvozu na strana tržišta, izjavio je nakon potpisivanja ugovora ministar za regionalni razvoj Milan Krkobabić. Ovo je do sada najznačajniji korak u istoriji zadrugarstva gde država složene zadruge kao veće privredne subjekte na konkretan način finansijskim sredstvima osnažuje sa ciljem da one postanu nosioci privrednog razvoja svojih okruga. Stav države Srbije je da će bez rezerve stati iza zadrugarstva. Spremnost države Srbije kroz republičku i pokrajinsku vladu je da pomogne udruživanje, a to je da pomogne neposredno domaćina na selu. Na ovaj način otvara se, kaže Krkobabić, i novo poglavlje u voćarstvu. Poglavlje rešavanja decenijskog problema malinara i onog stalnog rituala, to je sad postao ritual, uvek u određeno vreme ti ljudi se nalaze ispred vlade Srbije. Njima ne treba da bude cilj Nemanjina. Pustimo Nemanjinu. Hajde da svoje probleme pokušaju da rešavaju sami. Naravno, uz punu logistiku Nemanjine. Prošle godine bespovratna sredstva dobile su 22 zadruge, ove 2018. godine čak 72, što znači da je država na konkretan način finansijskim sredstvima u kratkom vremenskom roku pomogla male proizvođače udružene u oko 90 privrednih subjekata, odnosno zadruga. Ipak pravi pokazatelj uspeha ovog projekta je broj od 320 novoformiranih zadruga u Republici Srbiji za godinu i po dana, dok se pre toga godišnje oko 100 zadruga gasilo.